Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak gdje je potrebno da se nađe svašta nešto. Za početak želimo da nađemo parcijalne izvode ove funkcije. Znači želimo da nađemo parcijalni izvod po x. Biće da je parcijalni izvod po x jednako. Kad gledamo ovu funkciju, vadit ćemo izvod po x, a y ćemo smatrati za konstantu. Znači izvod od x na treći je 3x na kvadrat, izvod od 4xy je 4y, pošto je izvod od x1, ovo 4y smatramo konstantom. Izvod od 2x je 2 i izvod od ovoga ovdje po x je 0, jer ovo smatramo kao nekom konstantom. Ajmo da nađemo parcijalni izvod po y na isti način. Izvod od x na treći je 0, jer je to kao neka konstanta. Izvod od 4xy, 4x je konstanta, vadimo samo izvod od y je 1, a konstantu prepisujemo, dakle to će biti 4y, izvod od y na kvadrat je 2y, izvod od y je 1, od minus 2 izvod je 0, jer je to konstanta. Sljedeća stvar koju želimo da nađemo je da nađemo gradijent te funkcije u tački minus 1, minus 2. Za početak želimo da nađemo vrednosti parcijalnih izvoda u tim tačkama, znači vrednost parcijalnog izvoda u tački minus 1, 2, parcijalni izvod je po x, dakle ovdje ubacujemo ovo što smo dobili 3 puta, umjesto x pišemo minus 1, a umjesto y napišemo minus 2, znači bit će 3 puta minus 1 na kvadrat plus 4 puta minus 2 plus 2, to je dalje jednako 3 puta minus 1 na kvadrat je 1, plus 4 puta minus 2, to je minus 8 i plus 2. Znači to će dalje biti jednako, ovdje imamo 3 plus 2, to je 5 i minus 8. Ajde, pisat ćemo postupno, 5 minus 8, to će biti jednako minus 3. Potrebno je da nađemo sada i koliki je parcijalni izvod po y, isto u toj tački minus 1, minus 2, opet ovdje menjamo, ovdje je bilo x, znači umjesto x pišemo minus 1, a umjesto y pišemo minus 2, znači bit će 4 puta minus 1, minus 2 puta minus 2 i plus 1. To je dalje jednako minus 4, minus 2 puta minus 2, to je plus 4 i plus 1. Ovo poništimo i dobijemo da je vrednost tog parcijalnog izvoda u tački minus 1, minus 2 jednaka 1. Drugim rečima, gradijent naše funkcije f u tački minus 1, minus 2 će biti jednak, ovdje ubacimo vrednost tog parcijalnog izvoda po tački x, po x u tački minus 1, minus 2 što smo dobili kao prvu koordinatu, a kao drugu koordinatu ubacimo ovaj parcijalan izvod po y u toj tački. Sljedeća stvar koju želimo da uradimo je da nađemo jednačinu tangentne ravni i normalu u toj tački. Sad, ako hoćemo da nađemo jednačinu tangentne ravni, ako je ta ravan set, ona će imati formulu vrednost funkcije u tački x0 uopšteno plus vrednost parcijalnog izvoda po x u tački x0 puta x minus x0 plus vrednost parcijalnog izvoda po y u tački y0, y minus y0. Ajmo za početak, nemamo kolika je vrednost naše funkcije u tački minus 1, minus 2. Vrednost će biti, znači gledamo ovu našu polaznu funkciju, umjesto x stavljamo minus 1, a umjesto y stavljamo minus 2. Puta minus 1, puta minus 2, minus minus 2 na kvadrat, plus 2 puta minus 1, minus 2 i minus 2. To je dalje jednako, ovo je minus 1, minus 1 puta minus 2, to je 2, 2 puta 4, 8, minus minus 2, pa sve to na kvadrat je 4, 2 puta minus 1 je minus 2, i ovo minus 2 i minus 2 je minus 4. Znači ovdje imam plus 8 i minus 4, minus 4 poništim i ostaće minus 1, minus 2, to je minus 3. I onda je set jednako, znači dobili smo da je ovo ovdje zapravo minus 3
plus u tački x ovaj parcijalni izvod smo dobili da je minus 3, znači bit će minus 3 puta x minus x0. Tačka x0 nam je minus 1, znači bit će x minus minus 1, odnosno x plus 1, plus ovo smo dobili da je jednako jedinici, znači plus 1 puta y minus, a y 0 je tačka minus 2, znači bit će bukvalno, ajde da kažemo, minus minus 2, minus minus 2 to je plus 2, ovde smo imali minus minus 1, pa smo dobili da je plus 1. I sad samo ovo da izračunamo, znači bit će minus 3, minus 3 puta x je minus 3x, minus 3 puta plus 1 je minus 3, plus, dobro, ovo imamo jedinicu kao i da je nemamo, znači imamo y plus 2, to je dalje jednako minus 3x plus y minus 3 minus 3 minus 6 plus 2 minus 4. Dobili smo jednačinu te ravni. Sada želimo da nađemo normalu u toj tački, znači normalu tražimo, odnosno vektor normale po formuli, da je to jednako 1 kroz norma vektora n puta parcijalni izvod po x, parcijalni izvod po y i minus 1. Znači norma će biti jednaka 1 kroz, gledamo sve ove vrednosti, koren iz parcijalni izvod po x je minus 3, znači bit će minus 3 pa na kvadrat, plus parcijalni izvod po y je 1, znači plus 1 na kvadrat, i ovdje imamo ovo plus minus 1, pa sve to na kvadrat, od minus 3, 1 i minus 1. Znači, taj vektor će biti jednak, minus koren iz 3 na kvadrat je 9, plus 1 10 i plus 1 11, znači bit će 1 kroz koren iz 11, minus 3, 1, minus 1, pa sad sve to kad izmnožimo, znači množimo sa 1 kroz koren iz 11, bit će minus 3 kroz koren iz 11, 1 kroz koren iz 11 i minus 1 kroz koren iz 11. I na kraju je potrebno da nađemo izvod u tački minus 1, minus 2 po pravcu vektora 4, 3, znači vrednost izvoda funkcije f po pravcu v će biti jednak skalarnom proizvodu od gradijenta funkcije f i jediničnog vektora pravca, znači normirat ćemo ga, bit će vektor v kroz norma vektora v. Znači naš vektor ima koordinate 4, 3, što znači da će njegova norma biti jednaka koren iz 4 na kvadrat plus 3 na kvadrat, to će biti jednako korenu iz 25, odnosno 5, i to će dalje biti jednako, znači mi smo dobili da je gradijent od f minus 3, 1, pa treba da se množi skalarno sa vrednosti vektora v, prva vrednost je 4 kroz 5, zato što smo normirali, a druga vrednost je 3 isto kroz 5. I sad samo to skalarno izmnožimo, znači to će biti jednako minus 3 puta 4 petine, to je minus 12 petine, i 1 puta 3 petine, to je 3 petine. Samo to saberemo, znači to će biti jednako minus 9 petine. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.